Preko 160 dece iz cele Srbije iz 20 klubova okupilo se na prvom dečijem šahovskom festivalu budućih šampiona u Starim Banovcima u opštini Stara Pazova. Devojčice i dečaci u starosnim grupama do 9, 11, 13 i do 17 godina igrali su zajedno 7 kola po švajcarskom sistemu, a turnir se rejtinguje kod FIDE. Igram 2 godine i volim ga zato što mi je baka pokazala, pa sam zavolala. Volim šah zato što mi se svidao mnogo kao sport, zato što jednostavno nije fizički, nego treba i da se razmišlja o njemu. Danas nastupam u kategoriji do 11 godina. Želja mi je da pobedim. Treniram šah 4-5 godina. Prvi put su na dečijem turniru bile elektronske table, tako da su se partije mogle pratiti uživo, a cilj je da se šah što više približi mlađoj populaciji. Opština Stara Pazova do sad nije imala takav turnir, zato smo ga i nazvali Šahovski festival budućih šampiona. Nadamo se da su ta deca i verovatno jesu budući šampioni i nosioci najviših šahovskih zvanja u budućnosti. Organizator i pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Predsjednik opštine Đorđe Radinović je u svom obraćanju naglasio da ova lokalna samouprava uvijek podržava sport i sve programe vezane za decu i omladinu i izrazio nadu da će ovaj festival postati tradicionalan. Mi ovdje zaista u Staroj Pazovi razmišljamo i želimo da se šah razvija, shvatajući koliko je to važno za decu, za mlade generacije, koliko je šah misalna igra i koliko je važno da deca samim tim razvijaju sebe. Događaj su podržali Šahovski savez Srbije i Šahovski savez Vojvodine, čiji su predsjednici zajedno sa predsjednikom opštine Stara Pazova povukli prve poteze. Ovo što pokazuje da šah u Srbiji ima perspektivu i da uprkos svim raznim video igricama koje su mnogo estetski lepše, šah opstaje, ove drvene figure su primamljive i prihvatljive i omiljene među decom, tako da drago mi je da će šah u Srbiji u buduće imati uspehe kao i ranije. Poznatan broj, visok kvalitet učesnika, Šahovski savez Vojvodine je tu da podrži svaku ovakvu manifestaciju. Predstavnicima klubova su ovom prilikom uručene zahvalnice, a predsjednicima Šahovskog saveza Srbije i Vojvodine i Nebojši Baraliću, najboljem FIDE sudiji, plakete. Za pobednike u sve 4 grupe obezbeđeni su pehari, medalje i druge vredne nagrade.